Taksa će se i dalje naplaćivati kroz objedinjeni račun za struju. Predlogom izmena zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis koji je ušao u skupštinsku proceduru, propisano je da će se pretplata za RTS i RTV od januara 1. 2021. godine povećati sa dosadašnjih 255 na 299 dinara. Istim zakonskim predlogom predviđeno je da se do 31. decembra naredne godine RTS i RTV delimično finansiraju preko pretplate, a delimično iz budžeta države. Taksa će se i dalje naplaćivati kroz objedinjeni račun za struju. Predlog zakona o izmenama zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis ušao je u skupštinsku proceduru 27. novembra.